a sve u Podgorici prati naša Milica Marinović. Milice, u kojem bi se slučaju raspisali sa jedne strane vanredni izbori, a u kojem bi bili pokrenuti dogovori za formiranje nove vlade koju za sada zovu manjinskom vladom? Da li ovo samo što moram napomenuti pri odgovoru na tvoje pitanje jeste da je dva sata kasnije početak najavljene sjednice, dakle prva od njih trebala je da počne još u 10 sati. Na njoj su poslanici trebali da počnu raspravu o prijedlogu vlade za skraćenje mandata Skupštine. Međutim, i u ovom momentu u toku je sjednica Skupštinskog odbora za politički sistem na kome se upravo raspravlja o ovoj inicijativi, a prije toga ne može, dakle, ona doći u plenum. Dakle, dvije su opcije, kao što su i dvije inicijative. Ukoliko bi se desilo da ova prva inicijativa za skraćenje mandata Skupštini ima podršku većine poslanika, po automatizmu u tom trenutku nakon izglasavanja, dakle, skraćenja mandata Skupštini, predsjednik države Milo Đukanović bio bi obavezan da već odmah sutra raspiše vanredne izbore. Međutim, malo je vjerovatna ta opcija. Ono što se ovdje spekuliše je da će ta prva sjednica završiti kao i ona jučerašnja, da će trajati svega nekoliko minuta i da neće biti dovoljno ruku, dakle, da se izglasa dnevni red i da se uopšte raspravlja o toj inicijativi. Ono što je druga inicijativa koja je također već trebala da počne s sjednicom u 11 sati, određeno je 4 sata da se raspravlja na temu nepovjerenja vladi. Ukoliko bude dovoljno ruku, a prema dosadašnjim najavama i onom što su poruke barem iz građanskog pokreta URA, koji je inicijator izglasavanja inicijative za izglasavanje nepovjerenja vladi, ali i opozicije koja ga podržava, jasno je da postoji većina da se podrži takva opcija. Tumačenja su u tom slučaju dvojaka. Jedan dio pravnih stručnjaka kaže da bi u tom slučaju trebalo odmah po automatizmu ići na vanredne izbore. Sa druge strane, drugi dio stručnjaka u crnogorskoj javnosti tvrdi da postoji mogućnost, pošto Ustav nije decidan, član 110 Ustava koji definiše pitanje izglasavanja nepovjerenja vladi, da se može formirati nova vlada unutar, dakle, nove dogovorene parlamentarne većine. Ono što znamo jeste da je URA sredinom januara predložila formiranje manjinske vlade u Crnoj Gori. Takvu ideju podržali su predstavnici opozicionih svih partija, među njima i manjinskih partija. Sama URA u decembru, dakle, prošle godine, potpisala je memorandum o saradnji sa manjinskim partijama i vladajućom socijalističkom narodnom partijom, pa je to negdje bio uvod za cijelu ovu priču. Juče je potpredsjednik vlade i čelnik URA Dritan Abazović kazao da oni očekuju najmanje 49 glasova podrške za ovakvu ideju, da će ona biti na neki način vremenski ograničena, imati ograničene zadatke i da će njen cilj zapravo biti suštinski priprema vanrednih parlamentarnih izbora koji bi se vjerovatno negdje, kako se spekuliše, desili naredne godine zajedno sa redovnim predsjedničkim izborima. Milice, ova vlada o čijoj sudbini se danas odlučuje formirana je prije 14 mjeseci. Možeš li nas podsjetiti kako je funkcionisala s obzirom na višemjesečnu krizu i koja je bila uloga crkve u cijeloj situaciji? Ova vlada, dakle, formirana je tačno prije godinu i dva mjeseca nakon što su na izborima parlamentarnim 2020. godine tri koalicije potpisale, dakle, sporazum o saradnji i prioritetima rada te vlade, a na tim izborima poslata je u opoziciju Demokratska partija socijalista koja je upravljala državom gotovo tri decenije. Ono što je, dakle, pitanje crkve u svemu tome bilo je jasno vidljivo i pred same te izbore. Ono što je značajno opredijelilo možda i pad Demokratske partije socijalista jesu nemiri i takozvane, da tako kažemo, protesti koje je organizovala Srpska pravoslavna crkva. Bili su vezani za izglasavanje zakona o slobodi vjeroispovijesti. Čak su neki sastanci u formiranju te vlade. Jedan od njih bio je organizovan u manastiru Ostrog, što je tada oštro kritikovano od dijela civilnog sektora, dakle, da je to miješanje crkve u
sekularno ustrojstvo države. Sam premijer, kako se to moglo čuti i tokom njegovog jučerašnjeg obraćanja, značajno je bio povezan sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Krivokapić je juče izjavio da je jedan od njegovih glavnih motiva ulaska u politiku upravo bilo obećanje dato pokojnom mitropolitu Srpske pravoslavne crkve Amfilohiju Radoviću da će riješiti pitanje zakona o slobodi i vjeroispovijesti koje se ticalo u tom spornom dijelu za crkvu pitanja njene imovine mogućeg prelaska u državno vlasništvo. Takođe, ministri u Krivokapićevoj vladi povezivani su dakle da postoji uticaj Srpske pravoslavne crkve na njihov izbor. Sa druge strane, Srpska pravoslavna crkva tako nešto negirala je sve vrijeme. Do razlika među partijama unutar vlasti došlo je zbog osnovno razlike u njihovim, da tako kažemo, negdje i programima. Jedan od prvih čarki nastala je u junu prošle godine kada je parlament glasovima upravo ure demokrata koji su dakle na vlasti dijela opozicije izglasao rezoluciju o genocidu u Srebrenici. Tada je smijenjen ministar pravde Vladimir Leposavić upravo dakle glasovima dijela vladajućih opozicije zbog spornih izjava na temu genocida. Tu je dakle nastao prvi problem. Tada se demokratski, prosrpski demokratski front povukao, kazao da traži rekonstrukciju vlade, drugi dogovor unutar vladajućih. Onda su vladajući mjesecima dakle neuspješno pregovarali o rekonstrukciji. Demokratski front je onda predložio formiranje nove vlade, ali nikada nije nađen dogovor oko svega toga. Događaj su dalje dakle kulminirali u septembru prošle godine tokom ustoličenja novog mitropolita Srpske pravoslavne crkve Joanikije na Cetinju. Tada je došlo do sukoba između građana koji su se na Cetinju protivili događaju ustoličenja. Premijer je tada optužio Abazović, ali cijeli bezbjednosni sektor da je opstruirao dakle da se desi to ustoličenje. Takvu neku optužbu on je ponovio juče i sve ovo dakle vodilo je ovim dešavanjima, dakle i ovakvom današnjem raspletu. Također, ono što trebam reći jeste da je crkva prije dva dana, episkopi Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori poručili su da vlada u Crnoj Gori nova treba da se formira unutar nove parlamentarne većine i da se treba očuvati volja naroda. Na to su oštro reagovale civilne organizacije u Crnoj Gori i kazali da je to nedopustivo miješanje crkve u državna pitanja. Reagovala je i delegacija Evropske unije u Crnoj Gori. Hvala, Milice. Zakazana sjednica u parlamentu Crne Gore, dakle kasni. Mi ćemo se vraćati tebi i kasnije tokom dana. Hvala puno za sada. Uživo iz Podgorice, Milica Marinović.